obzirom na opšti uspeh učenika, na generaciju, na njihove ocene od 6. do 8. razreda, rezultati završnog ispita su očekivani rezultati. Najbolje su radili test iz matematike. Iz matematike je prosek 9,68, iz srpskog jezika 10,24 i iz kombinovanog testa 10,79. Da li neki od učenika ima maksimalan broj poena na nekom od testa? Nema ni jedan učenik maksimalan broj poena, ali nema ni nulu. Znači, otprilike se opseg poena kreće od 10 do 15. Rekli smo da su tokom vikenda je zasedala komisija za žalbe. Da li u konkretno u vašoj školi bilo žalbi i na koje testove? U subotu je bila komisija za žalbe, školska komisija prisutna ovde u školi. Ukupno je bilo žalbi na 10 zadataka od strane 8 učenika. 5 učenika se žalilo na zadatke iz srpskog jezika, 4 učenika na zadatke iz kombinovanog testa. Te žalbe su usvojene, iz srpskog jezika nije usvojena ni jedna žalba i takođe jedna žalba peta za kombinovani test nije usvojena od strane školske komisije. Učenici koji nisu zadovoljni odgovorom komisije žalbene može da se danas žale okružnoj komisiji. Mi smo dostavili dokumentaciju svu potrebnu, prigovore i odgovore komisije, tako da mogu da se žale dalje. Konačna rang lista po bodovima biće objavljena 28. u 8 časova. 29. i 30. juna je popunjavanje liste želja. Konačna lista želja će biti objavljena 5. jula, a 8. i 7. jula će biti, odnosno 8. jula su zvanični rezultati raspodele učenika po školama i po profilima. 9. i 10. jula je upis učenika u srednje škole, a 12. jula je drugi upisni krug.